Majke mi, kakav smo posao uboli. Odmah zvat i Velešić, Zrinjski, Sarajevo, sve. A Željo? Biri mi ti fukara, kralju, nisu vode platili, ima pogodne. Zar nije Željo šampion i najbolji klub? Jes, jes, ali nekoć kakav. On je bio mahnituro, bio, još dok igru rade, paprica ima 100 godina. Kaki oni...